Postoji mala razlika između onog fizičkog prisustva u jednom tramvaju i njegove transpozicije u nekom mediju. Jer to nije isto, mislim. Jer film nije život. Da, nažalost, to je ipak tako. Ne, mislim, film nema krvi i meso. Mislim, to su sve literalne pizdarje. Samo bi ovo htio reći kao repliku na ovo. Činjenica, na primjer, da se malo ljudi vozi tramvajem i da malo ljudi gleda kontinuirano kroz prozor sa koncentracijom na ono što promiče. Činjenica da postoji kao mogućnost da bilo tko snimi takav tip filmova, ali postoji također činjenica da malo tko čini. Mislim, postoje mogućnosti oko nas, samo te mogućnosti uočavamo onda kad ih neko realizira.